Već mjesecima traje agresija Rusije na Ukrajinu i nekako se cijela Evropa, nažalost, navikla da imamo rat na našem kontinentu. Kako je Crna Gora kao NATO članica odgovorila na potrebe alijanse u ovom trenutku i koji je doprinos dala kada je riječ o odbrani Ukrajine? O ovoj i ostalim temama razgovaram sa Raškom Konjevićem, ministrom odbrane. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Bolje vas našao. Pozdrav svim gledaocima. Evo, već mjesecima, kao što sam rekao, traje agresija Rusije na Ukrajinu. Kako je Crna Gora, gospodine Konjeviću, kao NATO članica odgovorila na potrebe alijanse? Vidimo da je alijansa rasporedila dodatne snage na takozvanom istočnom krilu u pribaltičkim zemljama i da tamo ima pripadnika vojske Crne Gore u Letoniji, ako se ne varam. I evo za ovaj blok prvog pitanja, koliko je Crna Gora dala doprinos na humanitarnom planu? Vidite, prije svega da negdje našim gledaocima ukažemo ili bolje rečeno podsjetimo. Članstvo u svakoj organizaciji podrazumijeva određenu vrstu prava i obaveza. Dakle, kada govorimo o članstvu u NATO-u, govorimo o potrebi Crne Gore da bude dio kolektivne bezbjednosti, da kao mala država sa skromnim ili relativno skromnim vojnim kapacitetima bude dio te kolektivne bezbjednosti i na takav način štiti i svoju teritoriju i u određenom smislu štiti svoj državni subjektivitet i integritet. Nažalost, već rekao bih više od pola godine se na tlu Evrope dešava nešto što je vjerovatno bilo da o tome razgovaramo prije godinu dana nezamislivo. Dešava se da je Ruska federacija vojnom silom željela da pokori jednu nezavisnu i slobodnu državu kao što je Ukrajina. I definitivno takva agresija je dovela do potpuno promjene u odnosima prema NATO i dovela je naravno do promjene u onome što jeste, rekao bih, bezbjednosni, politički pa i ekonomski kontekst. Svaki od ova tri konteksta, rekao bih, relativno je lako objasniti. Ako govorimo o bezbjednostnom kontekstu, navešću vam samo jednu argumentaciju. Nakon toga dvije države koje su godinama, decenijama, dakle, afirmisale princip neutralnosti, kao što su Švedska i Finska, su samo za nekoliko mjeseci izrazile želju da postanu članice NATO. Dakle, države koje su desetinama godina imale tu vrstu politike su shvatile da je tu politiku potrebno promijeniti i da im je potrebno da budu dio neke kolektivne bezbjednosti. Na ekonomskom planu, nažalost, i sami vidite šta se dešava i koje se posljedice proizvode u tom segmentu, a na političkom je srušeno ono, po navodnicima rečeno, ono što je građeno, rekao bih, od Drugog svjetskog rata, jedan uspostavljeni poredak, odnosi, poštovanje međunarodnog prava i tako dalje. I zaista, kada pogledate sva ova tri konteksta, djeluje nevjerovatno da se jedna tako moćna država kao što je Rusija na pravoj strani, rekao bih, u Drugom svjetskom ratu opredijelila da vojnom silom pokori nekoga sa kojim je dugo godina živjela zajedno, a nakon disolucije Sovjetskog saveza su dvije nezavisne države. Prava i obaveze, mi smo kao odgovorni partner, odgovorna članica, solidarisali se sa državama članicama NATO-a, dakle naglašavam državama članicama koje su davale različitu vrstu humanitarno-vojne pomoći. I Crna Gora je u tri navrata odlukama svoje vlade dala tu vrstu pomoći koja negdje kroz procjenu svega onoga što je i u vojnom i u humanitarnom dijelu dato Ukrajini iznosi nekih procjeni nekih od oko 8 miliona eura. Dakle, kad kažem 8 miliona eura, nekome će se učinjeti puno, nekome malo, ali ćemo u relativnom odnosu možda to najbolje pojasniti. To je više od 10% budžeta za odbranu, godišnjeg budžeta za odbranu Crne Gore, tako da u tom relativnom smislu, kako se to gleda kroz izvještaje koji su na različitim forumima NATO-a, takva vrsta opredeljenja Crne Gore je kod partnera ocjenjena veoma pozitivnom i negdje partneri i kroz takav vid ponašanja Ministarstva odbrane vlade Crne Gore još jednom potvrđuju da u Crnoj Gori imaju partnera, imaju pouzdanog člana NATO alijanse.
iako mala članica alijanse, dajemo doprinos kolektivnoj bezbjednosti. A koje, gospodine Konjeviću, mi imamo benefite, naravno, pored sigurnosti koje alijansa pruža? Sigurnost je naravno najveći benefit. Dakle, kada je Crna Gora ulazila u NATO, onda je bio jedan dio argumentacije da nam to ne treba, živimo u drugom kontekstu, nije očekivana neka vrsta destabilizacije. Ali danas vidite koliko je ova agresija izazvala destabilizaciju u Evropi. Danas građani mogu da vide koliko znači članstvo u alijansi. Mislim da je to sve vidljivije, posebno u ovom kontekstu, ponavljam ga, Finske i Švedske koje mijenjaju svoje decenijske politike smatrajući da je bitno da su dio jednog kolektivnog sistema bezbjednosti. Benefite svakako osim ove sigurnosti, da kažem, bezbjednosti imamo iz razloga što je naša vojska kao članica NATO-a prolazi kroz ozbiljnu, rekao bih, transformaciju, modernizaciju. Samo u zadnjih nekoliko godina uložen je ozbiljan novac iz budžeta Crne Gore u modernizaciju vojske. Dakle, to su u ove tri godine ranga gotovo do 100 miliona eura. Dakle, koji su naravno kroz određene kreditne aranžmane, ne mislim u konkretnoj godini. Jednako tako, mi smo zbog odgovornog odnosa i odgovornog članstva, recimo samo u ovoj godini od ključnog partnera u NATO u Sjedinjenim Američkim Državama, opredeljena je pomoć u iznosu od nešto malo više od 27 miliona eura odlukom američkih institucija iz aprila mjeseca 4,3 miliona i nedavnom odlukom njihovih institucija od oko 23 miliona iz dva različita fonda, jedan koji je namijenjen za opremanje i modernizaciju i drugi 16 miliona, govorimo o novoj pomoći 23, i 7 miliona koje su obezbijeđene iz fonda koji se odnosi na jačanje kapaciteta u onim zemljama koje mogu da budu pod rizikom negativnog uticaja Ruske federacije. Tako da u narednih, da kažem, od jedne do tri godine ta sredstva će biti efektuirana u smislu opreme koja je potrebna vojsci Crne Gore, jer kroz komunikaciju sa nadležnim američkim institucijama postoji određena procedura efektuiranja ove pomoći, ali ona nije nova, samo je izdašnija. Ona je bila i u prethodnom vremenskom periodu. Tako da je odnos partnera u NATO-u, ključnih partnera u NATO-u prema državama članicama koje imaju potrebu za rekao bih, ubrzanom modernizacijom i opremanjem, kao što je Crna Gora, sada izmijenjen u smislu izdašnosti pomoći koja se pruža Crnoj Gori. Svjedoci smo sajber napadima na informacioni sistem državne uprave. Da li smo tu dobili neku pomoć ili podršku NATO-a tokom tih napada? Jesu li, gospodine Konjeviću, bili ugroženi neki podaci upravo vezani za bezbjednosni sistem? Govorit ću u dvije ravni. Jedna ravan je Ministarstvo odbrane, a druga ravan je, da kažem, ovaj ukupan problem koji imamo, koji je u nadležnosti Ministarstva javne uprave. U dijelu koji se tiče Ministarstva odbrane, upravo sam juče, rekao bih, informisan da ono što jesu bile provjere i domaćih i međunarodnih eksperata koji su došli, a nama je iz nekoliko država članica NATO pružena pomoć. Pružena je pomoć dominantno iz Sjedinjenih Američkih Država kroz njihove različite institucije. Pružena je pomoć iz Francuske, dominantno kroz eksperte koji su radili u Ministarstvu javne uprave i naravno nekoliko drugih zemalja koje su članice NATO-a su također iskazale spremnost da pomognu. I kada završimo ovu analizu, rekao bih, i eliminaciju tačaka koje su bile pogođene ovim sajber napadom, nastavit će se ta saradnja jer ona podrazumijeva da izgradimo, rekao bih, dodatno osnažen sistem koji će biti dodatno zaštićen od napada koji će se sigurno dešavati i u narednom periodu. Što se tiče Ministarstva odbrane, kažem, juče sam informisan nakon, rekao bih, višednevnog prisustva međunarodnih eksperata, u ovom slučaju američkih, da za sada Ministarstvo odbrane nema bilo koju vrstu štete i da je sistem koji postoji u Ministarstvu odbrane bio adekvatno zaštićen. Naravno, provjere će se nastaviti u narednom periodu. Ono što sam informisan od strane ministra javne uprave, odnosno što je informisana vlada i
i svi članovi vlade jeste da su podaci građana kod različitih institucija koji upravljaju tim podacima zaštićeni, a da jeste bio jedan segment štete koji se sada utvrđuje i koji će biti tretiran u narednom periodu. Svakako, radilo se o veoma snažnim napadima, atipičnim u mnogim segmentima, tako da će se kroz ovu fazu pomoći stranih eksperata dodatno prikupljati, rekao bih, dokazi koji bi ukazali na onoga ko je direktni izvršilac, ko je finansirao i ko je eventualno bio politička podrška jednom takvom napadu na informatičku infrastrukturu. Aktuelan je rebalans budžeta. Koja su sredstva opredjeljena za vojsku? I kada govorimo o standardu, kakav je zapravo status zaposlenih u vojsci? Rebalans je utvrđen na nivou vlade. Sada o njemu trebaju da razgovaraju poslanici. Ono što mogu reći, i zadržao bih se samo na onom dijelu koji se tiče Ministarstva odbrane. Dakle, mogu li zaposleni očekivati bolji standard, bolje plate? Mi smo u julu mjesecu kroz uredbu o zaradama u vojsci Crne Gore izvršili nedovoljnu, slažem se, ali nakon pet ili šest godina korekciju zarada u iznosu od 10-15%. I svakako pitanje materijalnog položaja zaposlenih u Ministarstvu odbrane i vojsci Crne Gore treba da bude fokus i ono ne treba samo da bude tretirano kroz politiku zarada. Naravno, ona je najvažnija politika u tom segmentu. Mi u Ministarstvu već nekoliko mjeseci smo, rekao bih, obnovili rad na jednom, da kažem, na jednoj politici ili na jednom projektu koja bi podrazumijevala definisanje pomoći države, odnosno ministarstva, rješavanju stambenih potreba ljudi koji rade u vojsci i u Ministarstvu odbrane, dominantno rekao bih u vojsci. I tražimo jedan model koji će najvjerovatnije biti po ugledu na nekoliko regionalnih zemalja, subvencija i participacije po različitim osnovama iz fonda koji bi se formirao. Jer neki prethodni modeli u nekom prethodnom vremenu gdje se ministarstvo pojavljivalo kao investitor u izgradnji objekata, kroz valorizaciju određene imovine, modeli su polako potrošeni. Također, modeli nekih stambenih zadruga i tako dalje koji postoje u drugim ministarstvima, čini mi se da nisu cjelishodni. Pokušat ćemo sada da nađemo jedan model koji bi bio transparentan sa preciznim uslovima gdje bi se znalo na bazi kojih kriterijima Ministarstvo odbrane subvencionira određene kreditne aranžmane. Naravno, što bi značajno popravilo mogućnosti zaposlenih u vojsci da dođu u mogućnost rešavanja stambenih potreba. Tako da kada taj projekat završimo, opredjeljenje nam je da početak tog projekta već bude u budžetu za 2023. godinu. Naravno, usaglašavaće se, ali je važno da jednu tako bitnu socijalnu komponentu kreiramo u budžetu za 2023. i da negdje ona postane, rekao bih, jedna od ključnih politika u domenu, pod navodnicima rečeno, socijalne politike u ministarstvu koja bi mogla da se vodi. Također, kad govorimo oko rebalansa, samo dozvolite da kažem da smo negdje oko 1,5 milijuna eura više izdvojeno za Ministarstvo odbrane. Dakle, mi ćemo 2023. godine imati značajno veća sredstva. Zašto? Zato što je 2023. godina u kojoj Crna Gora mora da ispuni obavezu koju je preuzela 2014. godine na samitu u Velsu, da će od 2023. godine u svoj sistem odbrane ulagati 2% bruto društvenog proizvoda. Rebalansom je 1,5 milijuna sredstava više i on će biti iskorišten dominantno za popravku grešaka koje je Ministarstvo odbrane negdje 2016. odnosno kašnjenje u donošenju jednog podzakonskog akta koji jeste negdje smanjio zarade zaposlenih u nekoliko mjeseci tokom 2016. godine. I procjena je naša da negdje kroz tužbe koje su bile, njih oko 60 i oko 260 pritužbi prema Agenciji za mirno rješavanje sporova, na to imaju pravo 1900 zaposlenih u vojsci. Mi smo obezbijedili sredstva po našoj procjeni u nivou od oko 1,5 milijuna eura i mi ćemo do kraja godine
dogovoriti se sa zaposlenima u ministarstvu, priznati grešku koja se desila i svakome kome to pripada, precizno se utvrđuje, će ta sredstva biti isplaćena, tako da neće biti potreba za nastavkom tužbe. E sad, imamo još par minuta, odnosno nekoliko minuta. Da li mislite da je profesija vojnika u Crnoj Gori privlačna mladim ljudima i što biste im vi sa ove pozicije ministra odbrane mogli obećati svim tim mladim ljudima koji nas u ovom momentu gledaju, a koji možda država treba da se trudi da bude još privlačnija. Dakle, kada smo govorili o članstvu u NATO-u, recimo, možemo da otvorimo cilj jedan drugi segment koristi, a to je obrazovanje. Dakle, usavršavanje ljudi koji su već u sistemu po različitim osnovama. Te prilike su multiplikovane članstvom u NATO-u, dakle, u većem broju i naravno mogućnost mladih ljudi koji žele da prihvate taj poziv da se školuju na prestižnim akademijama, vojnim akademijama. Dakle, od Sjedinjenih Američkih Država, Grčke, drugih NATO članica, zemalja regiona Makedonije i Hrvatske. Tako da to jesu mogućnosti, definitivno prilike koje otvaraju niz nekih novih mogućnosti. Uvijek je potrebno stvarati bolje uslove. Dakle, kroz modernizaciju, opremanje također se stvaraju bolji uslovi. Mi ćemo sada otvoriti također još jedan novi program gdje će kroz određene kreditne aranžmane početi da se ulaže u vojnu infrastrukturu kojoj nije ulagano u prethodnom vremenskom periodu ili je vrlo malo ulagano. Dakle, nešto u periodu od 18. do 20. je ozbiljnije urađeno, ali u prethodnom periodu nije dovoljno. Tako da ćemo sada po dva osnova i u opremu i infrastrukturu ulagati ozbiljna sredstva. I naravno, obrazovanje je tokom cijelog vremena dok ste u vojsci, u savršavanje. Ja ću vam reći da, ako ne griješim, danas mi imamo, čini mi se, mogu pogriješiti, izvinite me, oko 50 ili 60 akademaca koji su na različitim akademijama i njima smo u julu mjesecu za 20% povećali stipendije da, koje primaju tokom školovanja na prestižnim akademijama. Tako da, rekao bih, svakako uvijek mogu bolji uslovi, ali će, i sa tim završavam, Ministarstvo odbrane i Vojska Crne Gore biti ministarstvo koje u narednom periodu neće imati bilo koju vrstu problema sa svojim finansiranjem. Zato što je naše članstvo u NATO obavezalo državu Crnu Goru i ona to 2023. godine već odlukom vlade će ispuniti, a to je 2% bruto društvenog proizvoda. To znači da će se vjerovatno, ako ne u 2023. a onda sigurno u 2024. godini budžet za odbranu, dakle ne samo Ministarstvo odbrane, nego za odbranu kao sistem, iznositi 100 i preko 100 miliona eura. Kako gledate, evo imamo još 3 minuta do vijesti u 9, na razrješenje, odnosno rješenje političke situacije u Crnoj Gori, pregovori, dogovori, poruke koje upućuju predstavnici političkih partija koji čine parlamentarnu većinu od 30. augusta 2020. Pa najređe ne bih komentarisao, znate. Reći ću samo jednu stvar. Premijer Abazović zna šta smije, šta ne smije da uradi. I njegova sinoćna preskonferencija je samo pojašnjenje odlaska na put, je zna da neke stvari, ovo govorim sve pod navodnicima, ili u političkom smislu, da me neko ne bi pogrešno shvatio, šta ne smije da uradi. Previše se zapleo u, rekao bih, jednu vrstu političkog žrvnja, ali to je stvar njegovog političkog subjekta, ali negdje računam u trezvenost svih političkih subjekata da čini mi se jedino rješenje izlaza iz ovakve krize mogu da budu vanredni parlamentarni izbori. Mislim da je vrijeme da nakon 2 godine i različitih modela pokušaja izlaska iz krize razumijemo i shvatimo da mandate trebamo vratiti građanima i da oni nekome obnove legitimitet. Svi drugi pokušaji, mislim da teško mogu dati rezultate, a gospodin Abazović je dobio jasnu poruku šta može, a šta ne može da uradi. Gospodine Konjeviću, hvala na izdvojenom vremenu za Dobro jutro Crna Gora. Hvala vama na pozivu.